U našoj opštini u toku je realizacija treće završne faze izgradnje vodovodnog sistema Komlenac, višegodišnjeg projekta vrijednog oko 12 miliona maraka, koji je od nemjerljivog značaja za opštinu Kozarska Dubica. Projekat se realizuje kreditnim sredstvima Evropske investicione banke u iznosu od 5.867.490 konvertibilnih maraka, te sredstvima IPA fondova i donacijama Vlade Republike Srpske. Treća faza, čijim završetkom će tokom ove i u narednoj godini pitku vodu iz gradskog vodovoda dobiti 700 novih potrošača, podrazumijeva izgradnju potisnog cjevovoda prema mjesnoj zajednici Knežica i na toj trasi gradnju dva velika rezervoara na Vranovcu i Begovim poljima. Rezervoari su izgrađeni, u toku je gradnja potisnog cjevovoda, a potom slijedi nabavka elektromašinske opreme, kazao je direktor Dubičkog vodovoda Željko Dragičević. Realizacija treće faze projekta vodosnabdijevanja je krenula sredinom 2018. godine. Treća faza u suštini predstavlja širenje gradske vodovodne mreže ka jugozapadnim dijelovima naše opštine. Ta treća faza u svom sastavu ima 4 projekta. To je projekat izgradnje vodovodne mreže Hadžibajer, koji je završen i gdje su stvoreni uslovi da se može priključiti 100 domaćinstva sa tog mjesnog područja. Zatim urađena je vodovodna mreža Komlenac-Suvoja, također u sklopu treće faze, gdje su stvoreni uslovi da se može priključiti 100 domaćinstva sa tog područja. Treći projekt u sklopu te treće faze jeste izgradnja transportne mreže prema knežičkom području. U sklopu tog projekta imamo izgradnju dva rezervoara. Jedan rezervoar na Vranovcu kapaciteta 250 metara kubni i drugi rezervoar na Begovim poljima čiji je kapacitet oko 500 metara kubni. Tu također treba da se uradi i elektromašinska mreža i transportni cjevovodi. Ta realizacija tog projekta je u toku. Također, u sklopu treće faze predviđen je dio sekundarne mreže na knežičkom području, koji je također u toku. Kada se to sve realizuje, tada će biti stvoreni uslovi da se na knežičkom području može realizovati oko 700 novih priključaka. Koliko je vrijednost ukupne? Pa vrijednost ukupne treće faze iznosi oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Samo da se podsjetimo da je taj veliki projekt vodosnabdijevanja našoj opštini krenuo još 2014. godine i on se realizovao u fazama. Prva faza tog projekta je okončana krajem 2015. godine, kada je naša opština i naše vodovodno preduzeće dobili izvorište Komlenac, čiji je kapacitet 70 litara sekundi i imamo instalisanu snagu pumpi oko 112 kW. U sklopu te prve faze urađen je distributivni rezervoar Jezerine i urađene su dva bunara i izvršeno proširenje kapaciteta našeg rezervoara na Kriliću brdu. Kapacitet je bio 1200 kubika i prošireno nekih 450 kubika i dobili su 1650 kubika. Nakon prve faze bilo je neophodno raditi drugu fazu, a ona u svojoj suštini predstavlja rekonstrukciju i modernizaciju gradske vodovodne mreže koja je zbog dotrajalosti i zastarjelosti trpila ogromne gubitke. Jer nije se moglo ići širenje vodovodne mreže dok se ne uradi rekonstrukcija te gradske vodovodne mreže. I u sklopu te druge faze građevinski dio je bio negdje vrijednosti 2 miliona, a robni dio je iznosio oko 500.000 konvertibilnih maraka. U sklopu tog robnog dijela naše vodovodno preduzeće je dobilo vrlo vrijednu opremu za detekciju kvara, dobili smo jedan kombinovani rovokopaš skip i dobili smo opremu za rekonstrukciju gradske vodovodne mreže. I u sklopu te druge faze izvršeno je prespajanje naših sela Dubičke ravni u integrisani gradski vodovodni sistem. Da kažemo da smo mi prije ovoga projekta imali negdje ukupno oko 6.000 korisnika, odnosno potrošača, a da su sada stvoreni uslovi da dobijemo još novih 1.000 potrošača. Građani su dobili novim projektom sigurno snabdijevanje pitkom vodom, kvalitetnu vodu. Šta je preduzeće dobilo novim sistemom? Pa jeste, moramo istići, ja uvijek ističem da je najvažnija rezultat ovog novog projekta jeste to da su naši građani dobili 100% zdravstveno ispravnu vodu. Mi godišnje uradimo 100 uzoraka, uzorke vrši analizu Institut za javno zdravstvo Republike Srpske i možemo, koristim i ovu priliku da kažem da su sve jedan uzorak je zdravstveno ispravan.
Što se tiče našeg vodovodnog preduzeća, naše vodovodno preduzeće je savremeno opremljeno i u stanju je znači da odgovori svim potrebama što se tiče održavanja gradskog vodovodnog sistema. Ima li problema sada u snabdjevanju pitkom vodom područja kada su priključene na novu mrežu? Moram reći da što se tiče, i to je jedan parametar koje mi kao vodovodno preduzeće mjerimo, mi prošle godine nismo imali ni jedan dan prekida u vodosnabdijevanju, znači imamo vodosnabdijevanje 7 dana po 24 sata, bez prekida. Dragomir Premasunac je njegovo domaćinstvo je jedno od stotinja koje je ovdje na području Komlenca i Suve dobilo vodu zahvaljujući ovom novom projektu koji se realizuje u Kozarskoj Dubici. Stigla je voda, mada smo očekivali je dosta ranije, ali stigla je i super je, voda je što se tiče kvaliteta izuzetno kvalitetna, to znamo i od prvoga dana dok su tu ljudi iz Tuzle vršili analize i to. Priključci jesu li bili skupi? Pa sad, o tom potom, mada ja sam jedan od prvih koji sam uveo vodu, pošto sam cisternom vozio sa Une, ovo je bunar gdje ima hidrofor i sve, ali ljeti presuši, pa čak znao sam i ovo doba godine ići cisternom po snijegu dovoziti vodu, mučili smo se, patili smo se i tako. I tako većina domaćinstava ovdje? Pa većina. Malo je specifično i smiješno kad kažemo da smo između dvije rijeke, Una je tu 300-400 metara, Mječanica tu, ali da smo bili bez vode, to je stvarno Sada druga priča. Da. Ja sam Ljuban Jerić, živim u selu Suvoja. Od kad smo dobili vodu, mi smo se preporodili, mogu vam reći. Jer kolika je patnja bila od prije za tu vodu, sad kad dolazim kući s posla, uopšte ne moram razmišljati o tome da li ima vode ili nema. Vode ima dovoljno, voda je vrlo kvalitetna za piće i za ostale potrepštine, znači i nije toliko ni skupa koliko znači. Iz kojih razloga se ušlo u ovaj višemilijonski projekat i kako je tekla dosadašnja realizacija, podsjetio je zamjenik načelnika općine Kozarska Dubica Dušan Drljić. Opština Kozarska Dubica je imala vodosnabdijevanje sa bunara ispod Hadžibajira prije 6 decenija. Kako se opština širila, znači kako su građene kuće, domaćinstva, shvatilo se da su to mali kapaciteti. Prije od prilike 3,5 decenije, znači prije 35 godina, u to vrijeme izgrađeni su novi bunari, odnosno postojali su, cjevovod je doveden iz Dubičke ravne do rezervoara na Krivdića brdu. Vremenom se pokazalo da su i ti kapaciteti mali, odnosno i da je malo sporan i kvalitet vode. Na inicijativu građana i predstavnika vlasti, znači ljudi koji su obnašali vlast u opštini Kozarska Dubica, a zahvaljujući prije svega vladi Republike Srpske i predstavnicima vlade Republike Srpske, koji su imali razumijevanje, pristupilo se jednom programu izgradnje i sanacija novog sistema vodovodne mreže iz Komlenca. Taj sistem podrazumijevao je 3 faze. Znači prva faza, druga i treća faza. Trenutno se nalazimo u 3. fazi, prva i druga faza je završena. Ove faze vodosnabdijevanja građana ne podrazumijevaju samo gradsko područje, već i područja prigradska, a i šire u mjesne zajednice Knežica i ostala sela. Kako je to teklo po fazama u financijskom iznosu ću vam reći. Prva faza, sanacija i opremanje bunara B1 i B3, izgradnja potisnog distributivnog cjevovoda, izgradnja distributivnog cjevovoda rezervoara na jezericama, proširenje postojećeg rezervoara na Krivdića brdu. Ta prva faza u novčanom iznosu radova iznosila je 4.144.204 konvertibilne marke i ona je završena. Druga faza, radovi na rekonstrukciji i sanaciji vodovodne mreže u gradskom području, spajanja Dubičke ravni na gradski vodovod, nabavka opreme, vrijednost ove faze iznosi 2.473.663 konvertibilne marke.
Treća faza koja je u toku podrazumijeva distributivni rezervoar, cjevovodi, pumpe, sanacija za naselje Hadžibajir, dva distributivna rezervoara i cjevovod na Vranovcu i Begovom polju, vodovodna mreža za naselje Knežica Suvaja, sekundarni cjevovod za Knežicu i okolna sela. Vrijednost ovih radova je 2.407.483 marke. Ukupna vrijednost sve tri faze iznosi 9.025.350 konvertibilnih maraka. Još jednom moramo da kažemo i da se zahvalimo predstavnicima Vlade Republike Srpske i predstavnicima IPA fondova Evropske unije koji imaju stvarno razumijevanje i očekujemo da će najduže do godinu dana i ova treća faza biti završena. Ovaj iznos od 9.025.000, kao što sam rekao, je bez PDV-a. Građani Kozarske Dubice sada imaju kvalitetnu vodu, a u ovoj trećoj fazi ne da će dobiti još dio prigradskih naselja, već će mreža biti raširena po svim našim seoskim područjima. Završetkom treće faze naredne godine završit će se projekat izgradnje vodovodnog sistema Komlenac, zahvaljujući kojem će Kozarska Dubica riješiti višedecenijski problem vodosnabdijevanja. Mreža će biti proširena za 1000 novih priključaka, tako da će pitku vodu iz gradskog vodovoda imati oko 7000 potrošača na području grada i dubičkih sela.